Nemački ministar zdravstva Karl Lauterbach najavio je novi sistem K19 pasoša označen bojama koji ograničavaju individualne slobode na temelju boje koja se pokazuje kada se kod skenira, a zavisna je od statusa pelca, odnosno da li su uzeli pojačivač ili nisu. Oni koji nisu primili pelc u prethodna 3 mjeseca podležu ograničenjima u čitavom nemačkom društvu, a svaki put kada osoba posluša uputstva data od vlasti dobija nazad svoju slobodu i svoja prava. Ovaj novi sistem uvodi se prema nemačkom zakonu o zaštiti od infekcije. Ukoliko se kod pojedinca na ovoj aplikaciji ne pokaže odgovarajuća boja, preti mu mandat sa maskom ili zahtevi za testiranje, izolaciju i druge diskriminušuće radnje. A sada pažljivo čujte i ovo. Oni koji su poslušali svoju vladu i uradili sve po njihovim direktivama, to jeste oni koji se redovno pojačavaju sa 4 ili više doze, i dalje moraju nositi maske, i dalje moraju pokazivati dokaz o negativnom testu, i dalje u zdravstvu važi da se osoba testira 2 puta sedmično i slično. Kako navodi Berliner Zeitung, nova aplikacija u budućnosti će davati različita prava ljudima u zavisnosti od smjernica javnog zdravstva. Ažuriranje aplikacije u Nemačkoj slično je kineskom sistemu gdje zeleno svetlo dopušta građanima slobodno kretanje, žuta boja određuje ostanak u njihovim domovima 1 sedmicu, dok crvena boja na kodu označava da moraju ostati kući 2 sedmice. S obzirom na obećanje dato 2020. godine od vlasti da će narod biti zatvoren samo 2 sedmice na koji smo svi pristali, pa do danas kada uvođenje ovog sistema kuca na vrata svih svjetskih država, pa i naše, zapitajte se da li smo ipak kuvane žabe koje su se prekasno setile da iskoče iz vode. I zapitajte se da li postoji prekasno kada odlučimo da se jednom ujedinimo.